Slaven Bog naš svakda sada i uvek, i u vekove vekova. Blagoslovi, hljeb i vino sije po potencijati, ako sve se ne prisle u vijek i vijeko. U slavu i čast svetoga sretenja gospodnjega, za zdravlje, sreću, ozdravljenje svih onih koji se leče na institutu, svih zaposlenih, prinosimo ti gospode, primi si ja sa žrtvu si opre nebesti tvoj žrtvenik. U ime Oca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin, sada i u vekove vekova, amin. Svijati mučenici, žrtove sada očesko vaše, i vjenčaše sja, molite sja ko Gospodu, ko milovati sja. Samo stavite ruke na noge i sve, i vi učestvujete. Sva tebe, Hriste Bože, nastupamo u medijima pred većim nekim skupovima, mi često kažemo institut je hram za zdravlje, odnosno hram dečijeg zdravlja. Otprilike ste vi to rekli, hvala vam lepo. Pre svega pozdraviću decu od malog Veljka koji je danas mladi domaćin, dece koja su lepo pevala, nikad lepše pevala, sve dece bolesne koje su ovde, za njih ste pevali da što pre pozdrave i da napuste institut. Uspeha ne bi bilo da ne radimo svi ka jednom cilju, a to je cilj da naša deca budu zdrava, odnosno da što pre ozdrave i napuste bolnicu. Zaposlenima želim da imamo manje posla, jer time znamo da su nam deca zdravija. Ministar je jutros bio, vrlo rano je došao ovde, obišao decu koja su obolela od malignih bolesti, jer danas je i svetski dan dece obolele od raka, poželeo srećnu slavu, dali smo izjave za medije vezano za ovaj dan dece obolele od raka i ponadali se, odnosno ja rekao da bih želeo da sledeće godine mnogo manje dece, da ih uopšte nema ili da ih bude mnogo, mnogo manje bolesne od opakih bolesti i svih drugih bolesti. To mi je i sada i ovde pred vama tu želju ponavljam, a svima vama želim dug život, deci bezbrižno i srećno detinjstvo. Živeli svi.
Hvala. Meni je to velika čast pripala, kao što znate, ja sam u ovakvoj ustanovi jedan od radnika iz nemedicine, što ajde opet dokazuje da mi ovde radimo kao jedan tim, a u ovakvim slučajima i kao jedna velika porodica da nastupamo. Još ono što moram da kažem, da meni u ovom trenutku je vrlo drago što sam ja domaćin ove slave, pošto znam i kako smo dobili slavu od tada patrijarha Pavla. I ono iskreno, kao medicinska ustanova visokog ranga, mi uvek težimo ka nekim inovacijama, ka modernizaciji, živi se taj neki brzi, modern život, a opet ne zaboravljamo tu tradiciju kao što je današnja slava. I to mi je veoma drago što u ovom trenutku uspemo da sačuvamo tradiciju. Kao što znate, Srbi su slavili slavu u najtežim trenucima svoje istorije, i tako da mi je drago što ćemo i u buduće, nadam se, u zdravlju i sreću slaviti. Kao što kaže praznik Sretenja, to srećno svima danas koji ste došli i hvala vam puno. Treba, si ti smo broj.